500 stranica, 16 revizorskih izvještaja i sve to razmatrati i o njima diskutovati u samo 5 minuta koliko je dato svakom poslaniku je nemoguće. Protivno je i poslovniku o radu. Tražili smo da se o svakom revizorskom izvještaju raspravlja posebno, pogotovo što u izvještajima stoje tvrdnje revizora da su neke vladine institucije u nekim segmentima radile protivno zakonskim propisima, rečeno je na preskonferenciji i istaknuto da je to bio osnovni razlog zbog koga su opozicioni poslanici napustili skupštinsko zasjedanje. Naše opoziciono djelovanje nije usmjereno samo za dizanje ruku po potrebi, nego je prije svega usmjereno na ukazivanje nepravilnog rada, a sa ciljem da u Skupštini Brčkog distrikta budemo glas naroda. Nama je veliko žao što narod nije imao priliku da čuje šta se sve nalazi u revizorskim izvještajima za svih 16 vladinih institucija. Ujedno se nadamo i da će policija pozabaviti se izvještajima jer unutar istih ima velikog kršenja zakona kroz mnoge kriminalne radnje. O kom kriminalu je riječ, bilo je logično novinarsko pitanje. Bivši gradonačelnik Siniša Milić je podijelio 583.000 narodnog novca netransparentno i to je revizija ocijenila, bez procedura, bez javnog natječaja. Tri člana upravnog odbora fonda su kupili sebi tri mobilna uređaja u vrijednosti po 2.000 maraka svaki. To je 6.000 maraka narodnog novca za nečije lične potrebe. Direktor JZU je potrošio 70.000 maraka na putne troškove bez propisanih procedura. Sve to stoji u revizorskim izvještajima, kaže Ljazović, i o tome se moralo raspravljati. Tragom ovih tvrdnji nismo išli. Prilika za odgovor će sigurno biti, pa i na tvrdnju Zorana Kokanovića, poslanika Socijalističke partije u Skupštini i predsjednika opštinskog odbora ove stranke u Brčkom. I mi smo bili za da glavni revizor uvodni komentare, uvodni govor o revizorskim izvještajima objedini, a da se o svim drugim izvještajima pojedinačno raspravlja na Skupštini kao o svakoj tački dnevnog reda. E tu je prekršen poslovnik. O svemu rečenom, opozicioni poslanici obavijestit će supervizora za Brčko, od koga, kažu, očekuju odgovarajuće reakcije. Također ćemo uputiti i određenim institucijama dopise u kojima ćemo ukazati na jedno nedemokratsko ponašanje prije svega vladajućih u većini, jer sprečavanjem komentara, sprečavanjem postavljanja pitanja, često zanemarivanjem odgovora na postavljena pitanja, uskratit ćemo transparentnost javnih institucija u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine. Zbog svega iznesenog, opozicioni poslanici zatražit će održavanje vanredne sjednice Skupštine Brčkog distrikta na kojoj bi se pojedinačno raspravljalo o svih 16 revizorskih izvještaja.